kako prenosi Cafe del Montenegro. Turska i SAD su u načelu postigle dogovor da će vazdušnim udarima pružiti podršku sirijskim pobunjenicima u borbi protiv Islamske države, kazao je turski ministar inostranih poslova Mevlut Çavuşoğlu. AP navodi da su dvije zemlje postigle dogovor u februaru o obuci i opremanju 15.000 Sirijaca u okviru programa vrijednog 500 miliona dolara za obezbjeđivanje kredibilnih. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.